Od ukupno 291 rezultata testiranja na koronavirus u Jablaničkom okrugu registrovano 95 novoobolelih, u COVID bolnici 137 pacijenata. Leš muškarca u fazi raspadanja pronađen u kući u ulici Vojvode Putnika u selu Vinarce. 21-godišnji Miloš I iz okoline Bujnika, koji je 10. maja prošle godine u kući u centru Leskovca ubio celu svoju porodicu, osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 20 godina. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anđela Mančić. Poslednjih meseci u javnosti se pominje priča o otpuštanju radnika iz južnokorejske fabrike Jura. Iako je ova kompanija koja u Leskovcu posluje od 2012. godine, u međuvremenu proširila svoje pogone i na proizvodnju baterija za električne automobile, neprodružavanje radnog odnosa po isteku ugovora određenom broju radnika, Park Jong-hwan, direktor fabrike u Leskovcu, opravdava time što je prioritet Jure da zadrži radnike koji su u stalnom radnom odnosu. Pandemija koronavirusa jedan je od razloga smanjenja broja radnika u Juri. U ovoj kompaniji u Leskovcu umjesto 2200 radnika, koliko bi trebalo da bude zaposleno, radi 1000 više, naglašava direktor Park Jong-hwan. Svi pričaju kako smo mi otpustili radnike, ali to nije tačno, nego bilo je istekao period tog ugovora, tako da to automatski završen taj ugovor. A ako je to ukupan broj radnika fabrike koje mi poslujemo ovde u Leskovcu, možda je smanjena broj radnika, ali nekim sektorima smo mi još više zaposlili nove ljude, tako da to je neki pokušaj da hoćemo da zadržimo sve naše stalne radnike i da oni bezbedno, stabilno da rade u našoj firmi. A takva situacija je svim drugim stranim firmama. Rukovodstvo kompanije uvek je dostupno za sve sugestije i primedbe radnika, rečeno je na konferenciji za novinare, a direktor Hwan ističe i da pored teške epidemiološke situacije, Jura redovno uplaćuje mesečnu zaradu i doprinose. Bez obzira da je teška situacija, Jura nikada nije ni jedan dan kasnila platu za svoje zaposlene. Hyung Chan Che, ambasador Republike Koreje u Srbiji, prilikom današnje posete Leskovcu naglasio je da se poštovanje zakona o radu koji važi u Srbiji podrazumeva. Ambasada Republike Koreje uvek insistira svim poslodavcima iz Koreje da poštuju zakon zemlje u kojoj posluju. Bilo koja strana kompanija koja dolazi da posluje ovde, ne samo korejska, mora da poštuje zakone Republike Srbije. To se podrazumeva. Kao ambasada, mi ćemo nastaviti komunikaciju i saradnju sa vladom Republike Srbije i lokalnim samoupravama da naša kompanija poštuje lokalne zakone i sve propise. Podsjetimo, sedište kompanije Jura u Srbiji nalazi se u Rači, a pored Leskovca pogone ima i u Nišu. Od ukupno 291 rezultata testiranja na koronavirus u Jablaničkom okrugu danas je registrovano 95 novoobolelih. Među njima je 60 stanovnika Leskovca, 18 iz Vlasotinca, 8 iz Lebana, 5 iz Medveđe i po dvoje iz Bojnika i Crne Trave. U strukturi novoobolelih ima 48 zaposlenih, 24 nezaposlena, 22 penzionera i jednog učenika. A u COVID bolnici hospitalizovano je 137 osoba, od kojih je 5 na respiratoru, a 103 na aparatima sa kiseonikom. Bilo je 16 prijema i 9 otpusta. Njegova ekscelencija, Hyung Chan Che, ambasador Republike Koreje u Srbiji, prilikom današnje posete Leskovcu, donirao je 1000 zaštitnih maski lokalnoj samoupravi i 2000 Leskovačkoj opštoj bolnici. Ovaj doprinos, prema njegovim rečima, pre svega će pomoći medicinskim radnicima u borbi sa koronavirusom, ali će i učvrstiti već dobre odnose između Koreje i Leskovca.
Donacija 3000 maski sa četvoroslojnim indeksom zaštite Korejske ambasade još jedan je dokaz dobre saradnje dve republike. Koreja i Srbija su nastavile bilateralnu saradnju uprkos pandemiji koronavirusa. Srpska vlada je na početku pandemije, kada su sve aviolinije ukinute, pomogla našim državljanima da se vrate u Koreju. Također, korejska vlada je donirala medicinsku opremu Srbiji u vrednosti od 300.000 američkih dolara, a danas korejska ambasada donira 3.000 zaštitnih maski gradu Leskovcu i opštoj bolnici. Ovom prilikom mi se zahvaljujemo Leskovačkoj bolnici što je dala priliku da korejski radnici u Juri dobiju vakcinu. Gradonačelnik Goran Cvetanović zahvalio je ambasadi Koreje na ovoj donaciji i dodao da je u ovako teškim vremenima svaka pomoć dobrodošla. Ovaka podrška nam mnogo znači, zato što je svaki vid pomoći našem medicinskom osoblju dragocen. Borba sa opakim virusom korona i dalje traje i iskoristit ću ovu priliku da još jednom pozovem naše sugrađane da se vakcinišu, jer vakcina na sreću naših sugrađana ima dovoljno, a samo stvaranje kolektivnog imuniteta znači i kraj borbe protiv COVID-19. Inače, ovo je druga poseta njegove ekscelencije Leskovcu. Prvi put je u našem gradu boravio decembra 2019. S obzirom na to da se u narednim danima očekuje početak rekonstrukcije antituberkuloznog dispanzera u Leskovcu, ekipe zdravstvenih radnika koje su u ovim prostorijama bile zadužene za vakcinaciju građana, od sutra će raditi na centralnom punktu u hali Partizan, rekao je u izjavi za našu televiziju Nebojša Dimitrijević, direktor opšte bolnice. Pored toga, on je najavio i da planirana rekonstrukcija unutrašnjosti ustanove na čijem je čelu treba da počne krajem jula ili početkom avgusta ove godine i da će se radovi odvijati nezavisno od epidemiološke situacije. Sredstvo u visini od 3 miliona dinara za renoviranje prostorija ATD-a obezbedilo je Ministarstvo zdravlja. Radovi bi, prema rečima Nebojše Dimitrijevića, direktora opšte bolnice, trebalo da budu završeni za 15 dana i do tada se prostorije ove zdravstvene ustanove neće koristiti za masovnu imunizaciju. Tu bude malo pristojnije, dovedemo i zamenimo stolariju, dovedemo fasadu, dovedemo mokre čvorove, jer ta zgrada je malo bila neosnovna, sami znate, drugo nije bila renovirana, evo i sad smo krenuli da to radimo. Na leto bi trebalo da počne i druga faza rekonstrukcije opšte bolnice koja će obuhvatiti kompletno renoviranje njene unutrašnjosti. Da će biti jedan apartmanski tip bolnice, ako bi će svaka soba imati kupatilo sa pratećom opremom, sa novim hiruškim salama, sa novim mešajem, sa novom sterilizacijom, jednostavno sa novom intenzivnom negom, sa novim krevetima, nameštenim, tako da je bit će to jedna od reprezentativnih bolnica. Za kompletnu rekonstrukciju unutrašnjosti opšte bolnice Leskovac preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima opredeljeno je oko 45 miliona evra. Leš muškarca u fazi raspadanja pronađen je juče u kući u ulici Vojvode Putnika u selu Vinarce. Nadležni navode da se još uvek utvrđuje identitet nepoznate osobe. Kako nezvanično saznajemo, u ovoj kući 45-godišnji muškarac živeo je sam posle smrti roditelja. Socijalna radnica Leskovačkog centra za socijalni rad je zatekla zaključana ulazna vrata sa spoljne strane i to katancem. Nakon dolaska vatrogasaca, uz čiju intervenciju su vrata otvorena, zatekli su stravičan prizor. Komšiluk čoveka koji je sam živeo u ovoj kući nije viđao oko godinu dana, a prema izjavama meštana niko u međuvremenu nije pokucao na njegova vrata. Kad ste posljednji put videli? Godinu dana više. Potrali mi cigaru, sramote me komši. Daj mi cigaru, dam mu da ti, to je. Vikaš i zapamćao neku vrata, to je znam. A godinu dana više ne sam video. Uopšte nisam vidio. A nije vam palo na pamet da pokucate na njegova vrata? Ne. To nekad. Nikad. Odavno sam, nisam ga vidio odavno. Nema više od godinu, sigurno. A nikom iz komšiluka nije palo na pamet da uđe, da pokuca? Niko. Pa mi smo imali neku informaciju kada da tišao dole negde tamo. Ima neki rođaci tamo u Pančevu, ne znam gde. To je bilo. Mislili ste da je negde? Pa. Ono šta se desilo.
Obdukcijski nalaz i istraga nadležnih organa pokazat će o kojoj osobi je reč. 21-godišnji Miloš I. iz okoline Bojnika, koji je 10. maja prošle godine u kući u centru Leskovca ubio celu svoju porodicu, osuđen je na kaznu zatvora u trajanju od 20 godina. Naime, veće Višeg sud u Leskovcu, kojim je predsedavao sudija Goran Stanojević, doneo je i objavio presudu kojom je optuženog M.I. proglasio krivim da je lišio života članove svoje porodice, i to oca P.I. maćehu D.R., sestru A.I. rođenu 2001. godine koja je bila u 9. mesecu trudnoće i sestru S.R. rođenu 2008. godine, čime je izvršio krivično delo teško ubistvo, navodi se u saopštenju za javnost Višeg suda u Leskovcu. Okrivljenom je izrečena kazna zatvora u trajanju od 20 godina i prema istom produžen pritvor do pravnosnažnosti presude, odnosno do upućivanja optuženog u Zavod za izvršenje krivičnih sankcija, a najduže do isteka izrečene kazne zatvora. Kako je optuženi M.I. u vreme izvršenja krivičnog dela bio mlađe punoletno lice, odnosno nije navršio 21 godinu života, to je optuženom izrečena najteža moguća i propisana kazna saglasno odredbama pozitivnog krivičnog zakonika Republike Srbije. Zaključuje se u saopštenju Višeg suda u Leskovcu. Potpredsednik vlade i ministar odbrane Nebojša Stefanović prisustvovao je danas polaganju zakletve vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka generacije mart 2021. u kasarni Vojvoda Petar Bojović u Leskovcu. Svečanosti u Trećem centru za obuku prisustvovali su i zamenik komandanta komande za obuku brigadni general Nikola Dejanović, predstavnici Ministarstva odbrane i Vojske Srbije i predstavnici Jablaničkog okruga, više od 400 vojnika na dobrovoljnom služenju vojnog roka i slušalaca kursa za rezervne oficire generacije mart 2021. položilo je danas zakletvu u kasarnama u Leskovcu, Somboru, Valjevu i Beogradu. U nastavku panorame saznaćete do kada je otvoren javni poziv koji je raspisao Fond za razvoj Republike Srbije u saradnji sa Ministarstvom privrede za finansijsku podršku početnicima u poslovanju namenjen novoosnovanim preduzetnicima, mikro i malim privrednim društvima i kako nas vreme očekuje narednih dana. Fond za razvoj Republike Srbije je u saradnji sa Ministarstvom privrede sredinom februara raspisao javni poziv za finansijsku podršku početnicima u poslovanju, namenjene novoosnovanim preduzetnicima, mikro i malim privrednim društvima koji su u Agenciji za privredne registre registrovani najduže 2 godine. Ovaj javni poziv biće otvoren do utroška sredstava, a najkasnije do kraja 2021. Minimalan iznos sredstava za koji jedno lice može konkurisati iznosi 400.000, a maksimalan 6 miliona dinara, od čega su 30% od dobijene sume bespovratna sredstva, odnosno 40% za one privredne subjekte koji pripadaju takozvanim devastiranim područjima. Kod svih kredita Fonda za razvoj, pa i ovog, bitno je to da samo obezbeđenje kredita, kao i za ostale pozive, kamatna stopa je 2%, grace period godinu dana, 3 do 5 godina vraćanje kredita, ali sredstvo obezbeđenja mora da bude ili jemstvo privrednog subjekta, ili hipoteka, ili zalog na opremi. Za sve dodatne informacije oko samog kredita, svi zainteresovani mogu da se jave Centru za razvoj na adresi Pana Đukića 42 ili da pogledaju sam konkurs javnog poziva na www.centarzarazvoj.org. Sredstva dobijena na ovom javnom pozivu ne mogu se koristiti za finansiranje subjekata koji obavljaju delatnost primarne poljoprivredne proizvodnje i trgovine. Oprema koja je dozvoljena za nabavku u ovom javnom pozivu jeste kupovina mašina i, da kažem, same opreme, zatim moguće je tekuće održavanje prostora do nekih 350.000 dinara i obrtna sredstva od nekih 20% ukupne sume. Zahtev za dodelu bespovratnih sredstava se podnosi istovremeno sa zahtevom za kredit Fondu za razvoj i to dostavljanjem popunjenog objedinjenog obrasca za prijavu kao i neophodne prateće dokumentacije. Podsetimo, Fond za razvoj Republike Srbije nedavno je pored ovog raspisao još 2 javna poziva, jedan namenjen ženama svih starosnih dobi i mladima do 30 godina, a drugi za finansijsku podršku preduzetnicima i privrednim subjektima koji posluju 2 ili više godina.
Lokalna samouprava grada Leskovca redovno izmiruje svoje obaveze prema svim korisnicima budžeta, a posebnu pažnju poklanja oblasti socijalne i dečije zaštite za koju je ove godine planirana suma od 214 miliona dinara, navodi se u saopštenju za javnost kabineta prvog čoveka Leskovca. Od toga je 31 milion rezervisan za finansiranje i sufinansiranje projekata udruženja iz oblasti socijalne zaštite, za koje je konkurs u toku, dok su sredstva za realizaciju prošlogodišnjih projekata u potpunosti isplaćena. I to udruženjima MNRO, Teze i Distrofičara Jablaničkog okruga, Sindikatu penzionera Leskovac, Grad Jelica, Centar za samostalni život osoba sa invaliditetom, Udruženju roditelja i nastavnika Partnerski za obrazovanje, Udruženju roditelja Ringeraja, potom Udruženju obolelih od raka i osoba sa stomom Hrast. Grad je podržao i projekte Udruženja hranitelja Sunce, Udruženja Rosa, Organizacije boraca veterana od 1991. do 1999. Gradske organizacije gluvih i nagluvih, Udruženja Tim 42, Udruženja samohranih roditelja, Centra za porodičnu medijaciju, Odbora za ljudska prava, Udruženja Nova Consulting, EU Zona Leskovac, Udruženja Apel, Udruženja građana Žene za mir, Humanitarne organizacije Izvor života, Udruženja za dečiju i cerebralnu paralizu, Okružne organizacije slepih, Udruženja paraplegičara Leskovac i Udruženja bubrežnih bolesnika. Ujedno je do današnjeg dana isplaćeno ukupno 11,8 miliona dinara za oblast socijalne zaštite na ime jednokratne pomoći koja je namenjena korisnicima socijalne pomoći iz ovogodišnjeg budžeta. Do sada je isplaćena suma od 1,8 miliona dinara. Za finansiranje narodne kuhinje 1,1 milion dinara, za geronto domaćice i pomoć u kući 2,8 miliona dinara, Crvenom krstu je uplaćen iznos od 750 hiljada dinara, dok su 2,5 miliona dinara uplaćena na račune porodilja, po 10 hiljada dinara za zaposlene majke, a 20 hiljada za one koje nisu u radnom odnosu, navodi se u saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika Leskovca. I da vidimo kakvo nas vreme očekuje ovog vikenda. Prvog dana vikenda, prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, oblačno i hladno, mestimično sa kišom, na planinama sneg, lokalno se očekuju i obilnije padavine. Noću i ujutro sneg ponegde i u nižim predelima. Vetar umeren, severoistočni, najniža temperatura od minus 3 do 0, a najviše od 3 do 7 stepeni. Nastavak sličnih vremenskih prilika očekuje se i u nedelju, oblačno i hladno, mestimično kiša, na planinama sneg koji će se u toku noći spustiti i u niže predele. Duvaće i slab vetar, uglavnom severoistočni, a temperatura će i dalje biti ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine, minimalna od minus 1 do 1, a maksimalna dnevna od 3 do 5 stepeni. Sve do utorka bit će oblačno i hladno, povremeno sa kišom, na planinama sa snegom. Noću i ujutro sneg ponegde i u nižim predelima. Od srede malo toplije i uglavnom suvo. Još jednom pregled najvažnijih vesti. Od ukupno 291 rezultata testiranja na koronavirus u Jablaničkom okrugu registrovano 95 novoobolelih, u COVID bolnici 137 pacijenata. Leš muškarca u fazi raspadanja pronađen u kući u ulici Vojvode Putnika u selu Vinarce. 21-godišnji Miloš I iz okoline Bujnika, koji je 10. maja prošle godine u kući u centru Leskovca ubio celu svoju porodicu, osuđen na kaznu zatvora u trajanju od 20 godina. Detalje o ovim vestima možete pronaći i na sajtu Televizije Leskovac www.tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci, ostanite uz program Televizije Leskovac. Prijatno večer.